Ministru spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara BiH Staši Košarcu danas je na Jahorini uručena zahvalnica za nesebičnu podršku i pomoć Gorskoj službi spasavanja Jahorina ukupne vrijednosti 100.000 maraka. Košarac je zahvalio zaposlenima i za službe spasavanja koji su, kako je naveo, mnogo puta ugrozili sobstvene živote da bi spasili druge, ističući da takav nivo hrabrosti treba da bude afirmisan i da će ministarstvo pomoći da se unaprijedi ova služba. I u razgovor sa direktorom Ljevnajićem, šta je to što je najbolje da učinimo u ovom trenutku, i na temelju zahtjeva gospodina Ljevnajića mi smo procijenili da je to Gorska služba. I cijenim da ćemo to u budući raditi dalje i iz aspekta mogućnosti koje budemo imali. Uvjeren sam da ćemo svake godine biti zajedno kako bismo afirmisali ovo naše zajedničke pristupe, podršci Olimpijskom centru Jahorina, podršci gradu, istočno starih opština koji participiraju, kako i na koji način svi damo doprinos da Jahorina upravo bude ono što je vizija menadžmenta Olimpijskog centra. Mi smo ove godine pomogli kad je u pitanju i trka i kad je u pitanju Gorska služba. Cijenim da se na tom nećemo zaustaviti, vidjet ćemo način raspoloživosti finansijskih sredstava. Razgovarali smo danas o nekim daljim tehničkim podrškama u smislu obezbeđenja nekih motornih vozila. O tome ćemo pričati. Ja sam uvjeren da ćemo imati snage, hrabrosti, odgovornosti, socijalne odgovornosti i neke druge da pokušamo naći to rješenje do kraja godine. Ali isto tako moram da kažem da u prioritetu mog rada, iako moram da kažem ovo potpuno tačno, često komuniciramo, jeste da vidimo šta je to što možemo raditi kad je u pitanju sam Olimpijski centar Jahorina i sam razvoj Olimpijskog centra. Iz tog aspekta malo čas sam sa direktorom razgovarao. Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomske odnose, koje u svojoj nadležnosti ima koordinirajuću ulogu kad je u pitanju ekologije i zaštite životne sredine, u partnerstvu sa institucijama Republike Srpske je kandidovalo projekat jedan važan, a to je uticaj klimatske promjene na dužinu zimske turističke sezone. Mi ćemo ovih dana zajedno sa mojim timom doći ovdje razgovarati. Jahorina je mapirana kao broj jedan, da vidimo kako, na koji način možemo praviti zajedno strateške planove, kako, na koji način možemo povlačiti finansijska sredstva od međunarodnih finansijskih organizacija u tom kontekstu, i mislim da je to jedna ozbiljna dimenzija pitanja. I drugo pitanje koje ćemo zajedno da radimo u partnerstvu sa lokalnim zajednicama grada Istočnog Sarajeva, Univerziteta Istočnog Sarajeva, Olimpijskog centra, jeste participacija u projektima IPA 3 prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Srbije, gde cijenimo da u godini, čini mi se, od 2024. do 2029. će biti na raspolaganju 14 miliona evra za implementaciju tih projekata. Ja cijenim, i to sam razgovarao sa ministrom Šulićem o tom pitanju, da upravo trebamo zajednički sjesti ovdje na Jahorini, pozvati lokalne zajednice i vidjeti na koji način integrisano posmatrati ovu dimenziju priče, kako bismo mogli da koristimo finansijska sredstva IPA 3, koja bi se implementirali po programu IPA 3, a to bi značilo prije svega edukacija i obrazovanje mladih u turizmu s jedne strane, i zato nam trebaju obrazovne institucije, i s druge strane su turistički projekti. Cijenim da Jahorina može biti zeleno-ekološka planina i cijenim da iz tog aspekta kao focal point za Bosnu i Hercegovinu u Klimatskom zelenom fondu ćemo argumentovano projektovati određenu vrstu projekata u budućnosti kako bismo Jahorinu predstavili kao potencijal gdje se mogu implementirati svi važni standardi iz aspekta očuvanja životne sredine i time ojačati sve ono što danas jeste trend u svijetu s jedne strane, i s druge strane, naravno, o čemu je direktor i o čemu su govorili predstavnici Gorske službe, govoriti o nivou bezbjednosti, skijaša, turista i naravno sportista koji će ovdje biti u pripremnom periodu. Načelnik Gorske službe spasavanja Jahorina Miro Kalem kaže da je u pitanju najveća donacija do sada namijenjena za spasilačku opremu. Sad smo u toj mogućnosti da obučavamo nove kadrove sa najsavremenijom opremom, a obukom novih kadrova mi naravno podižemo bezbjednost Olimpijskog centra Jahorina, kao i kompletne regije istočnog Sarajeva. Tako da je sad na nama da mi tu opremu koristimo u najboljem svjetlu, a šta to je svjetlo, je znači obučavanje novih kadrova. Ne daj Bože, naravno, kad zatreba, mi imamo i opremu da možemo da pružimo prvu pomoć, da izvučemo ljude na sigurno. Jer šta je Gorska služba spasavanja? Znači, to je nevladna, neprofitna organizacija koja se bavi spasavanjem ljudi na nepristupačnom terenu gdje je potrebno posebno znanje i specijalizovana oprema.
Šef Gorske službe spasavanja Olimpijskog centra Jahorina Milan Ilić kaže da je bezbjednost skijaša i posjetilaca na planini tokom cijele godine na visokom nivou, te zahvalio ministru Košarcu na značajnoj pomoći. Ta sredstva nije samo finansijska podrška, već i pokazatelj solidarnosti i zajedništva među različitim sektorima naše zajednice. Ovu donaciju smo iskoristili da obnovimo našu spasilačku opremu, da bi što mogli brže da djelujemo na terenu. Naša misija nije samo da Jahorina bude sigurna planina. Mi smo bili i bit ćemo dostupni svim građanima naše regije. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić zahvalio je ministru spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara BiH Staši Košarcu na značajnoj donaciji, koja će uveliko olakšati rad Gorske službe spasavanja, podići kvalitet rada, ali i unaprijediti sigurnost posjetilaca. I to je jedna služba koja moram da napomenem da su to momci koji rade 24 sata dnevno, 365 dana u godini, tokom zime imaju preko 700 intervencija na samom skijalištu i van skijališta, uvek su, da kažem, otvorenog srca za svaku pomoć, rade na teritoriji čitavog sveta, ne samo Republika Srpska, ne samo Bosna i Hercegovina i region, nego išli su i da pomognu i kad je bio zemljotres u Turskoj. Ljudi koji imaju veliku hrabrost, veliku odgovornost i radi jedan humani posao i zaista mi iz Olimpijskog centra smo ponosni na njih. Evo, radit će i tokom leta sa nama. Mi uvek ističemo da je Jahorina, pored toga što je jedan od najboljih ski centara i najbezbedniji ski centar, zahvaljujući momcima iz Gorske službe spasavanja i zaista, zaista velika zahvalnost njima i njihovom trudu i radu, pogotovo zato što se radi na dobrovoljnoj osnovi. I evo, apelujem i sada mlade momke koji vole adrenalin, koji vole humani rad, da se jave, da se prijave, da se učlane u Gorsku službu spasavanja. Mnogi momci, ajde da kažem, koji su sad i na ozbiljnim funkcijama, su nekada radili u Gorskim službama i Srbije, evo i sada Jahorine, i mislim da je to dobro proći za svakoga momka. Istakao bih veliku zahvalnost ministru Staši Košarcu, ne samo zbog ove donacije koja je ogromna, evo i ja sam pred preskonferenciju saznao da je ovo najveća donacija ikada Gorske službe Jahorina, koja je nastala pre 20 godina i pre Gorske službe Republike Srpske, koja je pre 4 godine formirana na nivou Republike Srpske. Znači, ima jednu ozbiljnu tradiciju, ali ovo je najveća donacija i svakako puno znači. Ali moram da istaknem, evo, i da se sad zahvalim ispred svih zaposlenih u Olimpijskom centru, ispred svih u udruženju hotelijera, ispred svih ljudi koji ovdje žive i rade na Jahorini, jer je ministar Staša Košarac od prvog dana ovdje sa nama, od prvog dana pomaže na dnevnom nivou u svom domenu koliko može pomoći, a pomogao je puno i to treba javno reći i otvorio nam je mnoga vrata kad je bilo najteže u samom početku pre 6 godina, a evo i sada kad ima priliku da sa pozicije ministra pomogne, evo to je pokazao i konkretno. I moram da naglasim da smo iz istog ministarstva dobili i sredstva za Jahorina Ultra Trail, koja isto nisu tako mala, i da će svakako značiti za održavanje Jahorina Ultra Traila, koji se održava 27. i 28. jula, koji ove godine obeležava 10 godina jubilej, gde je do sada prijavljeno preko 5000 ljudi iz čitave Evrope i čitavog sveta i sigurno najznačajniji događaj u ovom regionu i najveći brend Jahorine. I često ističem da ovaj Jahorin Ultra Trail, pored toga što ima vredne nagrade u obe kategorije, ima vozilo kao glavnu nagradu, pored toga što dolaze svjetski trkači, veoma poznati, imat ćemo dva kampa pred Jahorin Ultra Trail, a to znači da će taj kamp da vodi osoba koja je posljednjih 5 godina najbolja na svetu. Još uvijek nemamo saglasnost da objavimo ime, ali ja mislim da ljudi koji se bave tim poslom da to znaju, i to će biti isto velika čast za nas na Jahorini, da promovišemo taj zdrav sport, aktivnost tokom leta, a i ponosno ističemo da smo destinacija koja radi 365 dana u godini. Jahorina Ultra Trail je samo jedan od događaja koje ćemo raditi tokom ovog leta, i da naglasim da otvaramo sezonu 27. juna, kada će biti besplatni sadržaj svi na Jahorini, da naglasim da će biti 6 dana
u toku ove letnje sezone, kada će biti gratis sadržaj za sve građane Istočnog Sarajeva, da vodimo brigu i da smo društveno odgovorna firma i da na taj način pozivamo sve građane Istočnog Sarajeva da dođu i obiđu planinu. Zahvalnica za nesebičnu pomoć i podršku Gorskoj službi spasavanja uručena je i direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejanu Ljevnajiću.